Završeni su protesti građana ispred zgrade Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. Tražene su ostavke čelništva VSTS-a. Istovremeno traje sjednica VSTS-a na kojoj je imenovan predsjednik kantonalnog suda. Sve prati Tijana Kecman. Kao što si rekao, završeni su mirni protesti građana pred zgradom suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Nekoliko stotina građana Banja Luke, Tuzle, Sarajeva i drugih gradova zatražilo je ostavke rukovodstva Visokog sudskog i tužilačkog savjeta zbog, kako su naveli, izuzetno lošeg stanja i korupcije u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Osim tih građana, prisustvovala je i grupa Pravda za Davida, ali i inicijator ovog okupljanja, ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić, kao i otac stradalog Dženana Memića, Muriz Memić. Inače, samo ću još reći da građani nisu imali mogućnost da uđu ovdje u krug gdje se nalaze sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine zbog jakog policijskog obezbeđenja, te su zbog toga na oko sat vremena blokirali saobraćaj. Slušamo sada izjave ministra Mektića i Muriza Memića. Da bi bilo normalnog života, osnovni postulat je sigurna pravna država, vladavina zakona i vladavina pravde. Da bi bilo pravde, vladavine zakona, mora da bude časno, pošteno, neovisno i profesionalno pravosuđe. Ja sam sad izašao iz tužilaštva od glavne državne tužiteljice. Obećala mi je sa 100% da će otvoriti istragu ovih dana. Samo čekamo odluku Vrhovnog suda. A svaka druga odluka osim odbijanja žalbe kantonalnog tužilaštva će biti kriminalna. Ja znam da saobraćajne nesreće nije bilo. Znaju to i Dalida Burzić i Milan Tegeltija. Umeđu vremenu na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog savjeta jednoglasno je imenovan Vladimir Špoljarić za glavnog sudiju kantonalnog suda u Sarajevu. U nastavku sjednice trebalo bi da bude govora i o pismu koje juče Visokom sudskom i tužilačkom savjetu stiglo iz delegacije Evropske unije, OSCA i ambasade Sjedinjenih američkih država, a u pismu se pominju neki problemi u radu VSTS-a. Toliko u ovom javljanju. Studio.